Biti novinarka danas znači raditi potplaćeni posao i njegovati vlastitu iluziju da se dostojanstvo profesije još uvijek može sačuvati. Novinaro treba da bide hrabar, inaku se je zaludno. Nuk mund të ketë gazetar të lirë, profesionistët pavarur, nëse ata punojnë me djume të cilat varen nga financat, të cilat kanë ndërlidhje me politikën. Novinar danas nije ono što je bio ranije i zbog okruženja i zbog situacije u kojoj živimo. Možemo reći da su danas novinari rudari koji rade da bi preživjeli. Novinar u Srbiji je danas zastrašen, poslušan, a najređe profesionalan. Novinar danas je neko ko je dijelom džedaj, dijelom samuraj, definitivno neko ko se svakodnevno bori sa vetrenjačama. Novinar je danas postao sindikalac. Të punosh gazetar dhe ta ushtrosh profesionin e gazetarit është shumë e vështirë, sepse gazetarët po përballen me sulme, me kërcënime, me rrahje e me çka jo tjetër. Novinari su alat za podvalu. Novinar u Crnoj Gori danas je borac. Borac protiv cenzure, autocenzure i pritisaka sa svih strana. Novinarstvo u Srbiji je klinički mrtvo i teško da ima načine da se vrati u život. Новинарот во Македонија е повеќе вознемируван отколку што самиот ја вознемирува јавноста со својата работа. Novinari su sve što ih tjeraju biti, a rijetko ono što žele biti. Novinari su danas nesigurni, možda i u svoje znanje, ali i u okruženju u kojem rade. Novinar u Srbiji danas, pa i u Evropi danas, je aktivni kontrolor vlasti. Novinar во Македонија е се што новинар не смее да биде. Дилетантизмот стана правило, а професионалците треба да се докажуваат пред дилетантите. Novinari u Crnoj Gori danas su na nivou fizičkih radnika i po primanjima i po cijenjenju za rad koji obavljaju. Në Ballkan, gazetari sot është vetë se një zyrtar i mesëm shoqëror politik. Për të bërë gazetar, ai duhet të një herë të dorëzojë librezat partijake shtetërore si dikur. Novinar danas je nešto između Don Kihota i Sizifa. Novinar je danas nadničar. Novinar danas znači nemati stalni posao, strahovati za svoj život, za svoje primanja, živjeti u konstantnom strahu za svoju porodicu. Novinar je poslušnik. Të jesh gazetar profesionist sot, do të thotë të jesh anti-fake news. Novinar je danas potrošna roba. Novinari su umorni. Novinar je uplašen, novinar je obeshrabljen. Novinari niko i ništa. Sebi, ostalima gotovo niko i ništa.